Prva poslanica Korinćanima, treća glava. Božiji služitelji. I ja, braćo, nisam mogao da vam govorim kao duhovnim ljudima, nego kao telesnima, kao nejakima u Hristu. Mleko sam vas napojio ne čvrstom hranom, jer još niste mogli da je podnesete. I ni sad još ne možete, jer ste još telesni. Kad među vama ima zavisti i svađa, zar niste telesni i zar ne živite kao obični ljudi? Kad naime jedan govori, ja sam Pavlov, a drugi, ja sam Apolosov, zar niste obični ljudi? Šta je dakle Apolos? Šta je Pavle? Služitelji čijom ste službom poverovali i to kako je svakome od nas Gospod dao. Ja sam posadio, Apolos je zalio, a Bog je dao da uzraste. Zato niti je što onaj koji sadi, niti onaj koji zaliva, nego Bog koji daje da uzraste. A onaj koji sadi i onaj koji zaliva jedno su, i svaki će primiti svoju platu prema svom trudu. Mi smo naime Božiji saradnici, a vi ste Božija njiva, Božija građevina. Po blagodati Božjoj koja mi je dana, ja sam, kao mudri neimar, postavio temelj, a drugi naziđuje. Samo svaki neka pazi kako naziđuje. Jer niko ne može da postavi drugi temelj sem onoga koji je postavljen, a to je Isus Hristos. I ako ko na ovom temelju zida zlato, srebro, drago, kamenje, drva, seno, slamu, svačije delo izaći će na videlo, sudni dan će pokazati, jer će se u ognju otkriti i kakvo je čije delo, ogan će pokazati. Ako čije delo, koje je nazidao, ostane, taj će primiti nagradu. Ako čije delo izgori, taj će podneti štetu, ali će sam biti spasen samo tako, kao kroz oganj. Zar ne znate da ste hram Božji i da Duh Božji obitava u vama? Ako neko uništava hram Božji, Bog će njega uništiti, jer je hram Božji svet, a to ste vi. Neka se niko ne zavarava. Ako neko među vama misli da je mudar na ovom svetu, neka postane lud da bi bio mudar. Jer mudrost ovoga sveta ludost pred Bogom. Napisano je naime, on hvata mudrace u njihovom lukavstvu i opet Gospod zna premišljanja mudraca da su ništavna. Stoga neka se niko ne hvali ljudima, jer je sve vaše, bio to Pavle, ili Apolos, ili Kifa, ili svet, ili život, ili smrt, ili sadašnje, ili buduće, sve je vaše, vi ste pak Hristovi, a Hristos je Božiji.